Direkcija za izgradnju grada angažovala je Institut Kirilo Savić iz Beograda 28. juna 2006. da preuzme nadzor izgradnje regionalne deponije za sumu od preko 2 miliona dinara. Institut je prethodno projektovao deponiju, a potom još pre izbora firme Urko iz Stare Pazove sam istu preporučio opštini. Nakon što je opština iz trećeg postupka izabrala Urko, institut je željenu firmu nadzirao u poslovima izgradnje. Urko je angažovan da izgradi prvu fazu za sumu od 115 miliona bez PDV-a, što je sa porezom preko 136 miliona dinara. Da bi platila izgradnju, opština je odlukom odbornika na sednici Skupštine opštine Kikinda donela odluku o podizanju dugoročnog kredita od 2 miliona evra kod poslovne Inteza banke pod komercijalnim uslovima, a taj kredit lokalna samouprava otplaćivaće još desetak godina. Ministarstvo nauke i zaštite životne sredine preko Uprave za zaštitu životne sredine još u oktobru 2005. odobrilo je 20 miliona dinara za sufinansiranje projekta deponije uz Teremijski drum. U ugovoru je tada definisano da je reč o deponiji za opštine Kikinda, Novi Bečej, Bečej, Nova Crnja, Žitište i Ada. Navedeno je i da je predračunska vrednost deponije 240 miliona dinara, od čega prve faze 118 miliona. Opština treba manje od 100 miliona da investira, a uprava 20 miliona. Ministar Aleksandar Popović sledeće 2006. godine odobrio je dodatna sredstva, pa je republičko sufinansiranje prešlo 80 miliona. Do raskida ugovora direkcije sa Urkom, ovoj firmi iz Stare Pazove isplaćeno je skoro 95 miliona, a evidentirano potraživanje kuma od 26 miliona, zbog čega je u martu račun direkcije blokiran na 51 milion po odluci Apelacionog privrednog suda iz Beograda. Glavnu reč u poslovima izgradnje imali su predsednik opštine Branislav Blažić iz Srpske radikalne stranke i opštinski menadžer Vladimir Ilić iz Socijalističke partije Srbije. Ubrzano, opština traži da strateški partner preuzme završetak izgradnje, a Ilić napušta opštinu. Izgradnja deponije sve do odabira strateškog partnera nije imala ni jedan jedini problem. Miroslav Kresoja kao direktor direkcije stavio je potpis na većinu dokumenata, a Blažić je za drugog čovjeka direkcije potom postavio Blagoja Krinovića da bi kontrolisao Kresoju. VK je došao do dokumenta koji pokazuje da je Krinović 2. juna 2007. doneo niz zaključaka o spornim stavkama koje su knjižene za plaćanje investitoru, o čemu nije govorio u javnosti. Folija, 23.000 kvadratnih metara stiglo na gradilište deponije. Može da se plati maksimalno 80% od pogođene cene jer nije ugrađena i nije isporučena kompletna kvadratura. Razlika u ceni je 4.830.448 dinara. Prethodni radovi, čišćenje terena, može se priznati samo 36.650 kvadratnih metara površine prve faze izvođenja radova. Razlika iznosi 666.465 dinara. Odvoz zemlje. Ne postoji list građevinske knjige gde se vidi koliko je odneto zemlje na gradsku deponiju do 8 km udaljenosti. Naslepo se ne isplaćuje 12 miliona dinara. Ne postoje nikakva prateća potpisana dokumenta o odvozu zemlje na deponije. Zamena tla, donji stroj puta, duplo naplaćeno što je više za 2 miliona 874.973 dinara. Povećanje cene iz tenderske dokumentacije 26. oktobra 2006. godine konstatovano je i poslato Eurko iz Stare Pazove da se ne dozvoljava povećanje cena, prilog dokumenta broj 02/2006. Direkcija za izgradnju grada Kikinda. Kumulativno povećanje iznosi oko 2,5 miliona dinara. Kolska vaga u vrednosti od 1 576 985 dinara do sada plaćenih ne može da se prihvati pošto nije locirana na mesto projektom predviđeno. Naknadni i pripremni radovi u iznosima. Pripremni radovi 1 299 683 dinara, naknadni radovi 2 833 868 dinara. Ne mogu se priznati dok se ne napravi aneks ugovora po kojem se plaća. To isto važi i za odvoz zemlje, zamene tla, povećanje cena jer je to jedini način zakonskog plaćanja viškova radova i to samo u vrednosti od 25% od početne ugovorene cene po tenderskoj dokumentaciji. Sami radovi, kako im i samo ime kaže, pripadaju i padaju na teret izvođača. Glina, vizualnim pregledom i ispitanim uzorcima, uzetih na lice mesta, konstatuje se da ista ne odgovaraju kvalitetu traženom ugovorom. Izvođač je prihvatio odgovornost za kvalitet gline jer je istu naplatio kroz izvedene radove.
Aneksom 1 i 2 naplaćeni su transport i isporuka, tako da pozicija 2/4 je višak i ne može se prihvatiti. Na jednom od redovnih sastanaka povodom izgradnje regionalne sanitarne deponije konstatovano je zapisnički da je do oktobra 2006. stepen gotovosti prve faze deponije između 65 i 72%. Načelnik opštinske uprave Pavle Markov, koji odbija da se pojavi pred kamerama, također je intenzivno pratio ispostavljanje svih situacija o izvršenim radovima, o čemu svedoči i izveštaj koji je svojeručno pisao direktoru EURK-a i u kojem navodi da spornu glinu može platiti EURK-u, a može i investitor. Ovaj ručno pisan izveštaj poslat faksom u formi pisma pokazuje da je Branislav Blažić bio upoznat sa svim pojedinačnim stavkama, jer Markov prvog čovjeka EURK-a upućuje na Blažića za slučaj da ima primjedbe na obračun zemlje, gline i avansa. Opštinska vlast je promenjena 2008. Predsjednica opštine Jagoda Tolicki iz Demokratske stranke sa saradnicima počela je da sumnja da je Branislav Blažić nesavjesno radio u postupku izgradnje deponije. Izgradnju prve faze zvanično je završio strateški partner firmasa. Odbornici Skupštine opštine Kikinda usvojili su na skupštinskom zasedanju 4. oktobra 2006. odluku kojom se firmi ASA na period od 25 godina poverava obavljanje komunalne delatnosti, održavanje čistoće i održavanje deponija u opštini Kikinda. Konkurs za izbor strateškog partnera za povjeravanje obavljanja komunalnih delatnosti objavljen je u dnevnom listu Politika 24. avgusta 2006. godine, a Komisija za sprovođenje javnog konkursa 15. septembra sprovela je postupak otvaranja prispelih ponuda i konstatovala da su blagovremeno prispele dve ponude, kompanije ASA i POR Werner Webera. Prema obrazloženju odluke koju je potpisao opštinski sekretar Ljuban Sredić, komisija je u roku od 8 dana od otvaranja ponuda sačinila izveštaj o prispjelim ponudama i predložila predsjedniku opštine da kao najpovoljnijeg ponuđača izabere kompaniju ASA. U skupštinskom materijalu nije dato obrazloženje zbog čega je izabrana firma ASA, niti je priložen zapisnik o bodovanju komisije. Prilikom otvaranja ponuda saopšteno je da je ASA navela da nudi 5,4 miliona evra kao početnu investiciju u 2006. i 2007. godini, dok će ukupna investicija u narednih 25 godina iznositi 22 miliona evra. ASA bi prema podacima koji su uneti u zapisnik sa otvaranja ponuda zaposlila 80 radnika, a građanima cenu prevoza smeća naplaćivala 0,86 evra po osobi bez PDV-a, odnosno 0,52 evra bez poreza za socijalno ugrožene stanovnike. Cena smeća koštala bi tako skoro 16 evra po toni, ponovo bez poreza, odnosno 17 za ostale opštine. Drugi odbijeni ponuđač, POR Werner Weber, ponudio ulaganja od 2 miliona i 1 evra u roku od 8 dana od potpisivanja ugovora, dok je ukupno ulaganja sračunao na 3 miliona manje od ASE, dakle 19 miliona za 25 godina. Osim toga, POR Werner Weber ponudio je veći broj zaposlenih, ukupno 260, što je trostruko više od ponude ASE, dok je cena prevoza smeća ista 0,69 evra bez PDV-a po stanovniku, bez popusta za socijalno ugrožene. Firma POR Werner Weber podnela je prigovor na odluku predsjednika opštine da firmi ASA budu povereni poslovi obavljanja komunalnih delatnosti. Iste sedmice mediji su došli u posjed hotelskih računa koji su pokazali da je dotadašnji izvođač radova EURK-o u maju platio opštinskim funkcionerima boravak u Beču. Iako je objavljen račun iz hotela Ananas, koji jasno dokazuje da su predsjednik opštine Branislav Blažić, tada već bivši opštinski menadžer Vladimir Ilić, boravili u hotelu Ananas u Beču od 15. do 17. maja 2006. zajedno sa direktorom EURK-a i predstavnikom ASE iz Hrvatske Mirkom Jozinovićem, koji je kasnije prisustvovao otvaranju ponude u drugom krugu konkursa za izbor strateškog partnera u ime ASE, rezervaciju smeštaja je upravo izvršila ASE iz Beča, a račun za smeštaj Blažiću, Iliću i Jelečiću u hotelu Ananas platio Željko Marić, direktor preduzeća EURK-o, što se jasno vidi iz priloženog računa. Tada su izostali odgovori na pitanja zašto su se Blažić i Ilić u toku tendera za izvođača radova na izgradnje deponije, dok je tender bio još u toku pre otvaranja ponuda, sastali sa Željkom Marićem iz EURK-a u Beču, a tokom posete učesnicima konkursa za strateškog partnera u Kikindi predstavili ga kao direktora preduzeća koji je izvođač radova na deponiji, u vreme kada ponude u tom tenderu još nisu ni otvorene. Suprotno objavljenim podacima na skupštinskoj sednici, opština je potpisala ugovor sa firmom ASA u kojem piše da će inicijalna investicija strateškog partnera biti 2 miliona dinara sa PDV-om, a ukupno 23 miliona, ali nije definisan rok kada
će to biti sprovedeno tokom 25 godina. U ugovoru o poveravanju delatnosti definisano je da celu investiciju sprovode ne firma iz Austrije, nego zajedničko preduzeće koje će tek biti registrovano. U ustavu 3 obrasca ponude pisalo je da strateški partner prihvata obavezu da nadoknadi iznos od 1,7 miliona evra koje je opština uložila u zakup zemlje za deponiju, izradu projektne dokumentacije, a rok za uplatu bio je 8 dana od potpisivanja ugovora. Stav 4 predviđa da strateški partner preuzima dalje troškove finansiranja izgradnje na osnovu ugovora sa odobrenim izvođačem radova kao i aneksa tog ugovora, i to podrazumeva nabavku i transport gline do gradilišta u količini od preko 48.000 kubnih metara, asfaltarske radove za bituminizirani sloj u količini od preko 15.000 kvadratnih metara i habajući sloj u količini od preko 6.000 kvadrata, kao i ozelenjavanje. Stav 5 predviđa obavezu nastavka izgradnje regionalne deponije po izmenjenom postojećem projektu. ASA International je 7. septembra 2006. dostavila opštini ponudu sa prilogom broj 15 i model o načinu poveravanja. ASA predviđa da troškovi za poboljšanje i popravku građevinskih radova do početka rada deponije mogu iznositi maksimalno 250.000 evra. Ako troškovi pređu taj iznos, stranke će prilagoditi cenu za deponovanje u skladu sa tim. U aneksu 2 i 3 ASA preuzima obavezu nabavke transporta gline do gradilišta od preko 48.000 kubika, asfaltarske radove sa bitumen i habajućim slojem. Komisija za izbor strateškog partnera bodovala je ponudu Por Werner Weber sa 58, a ASA International sa 64,65 bodova. Zato je Por Werner Weber uložio prigovor Komisiji za izbor strateškog partnera 27. septembra 2006. Branislav Blažić je 3. oktobra doneo rješenje kojim odbacuje prigovor. Skupština opštine je 4. oktobra 2006. donela odluku kojom se strateškom partneru poverava obavljanje komunalne delatnosti, a ugovor je potpisan 18. oktobra. ASA je trebalo da svoj ulog uplati 800.000 evra i da opština refundira sva ulaganja u iznosu od 2,1 milion evra. Javno komunalno preduzeće trebalo je da unese imovinu vrednu 25 miliona dinara. Prilikom potpisivanja ugovora saopšteno je da kao inicijalnu investiciju strateški partner treba da kroz zajedničko preduzeće transferiše 2 miliona evra, što nije uplaćeno u budžet. Po konačnoj verziji ugovora koja se može naći na opštinskom sajtu, definisano je da ASA 1,82 miliona evra treba da uplati na poverilački račun u roku od 14 dana, od čega dva puta po 913,5 hiljada evra. D.O. ASA Kikinda je 16. oktobra 2007. na račun opštine uplatila 908.000 evra, odnosno 70,6 miliona dinara, zatim 13. maja još 50 miliona dinara, 30. jula 25 miliona dinara, što je ukupno 1,8 miliona evra. ASA Eko iz Beograda i ASA International iz Austrije sa opštinom Kikinda zaključili su ugovor o osnivanju ASA Kikinda, čije sedište Iljuški put bez broja, u prostorijama javnog komunalnog preduzeća 6. oktobar. Osnivački kapital bio je 1000 evra, od čega ASA Eko ima 79%, ASA International 1%, opština Kikinda 20%. Tako je 18. maja 2007. registrovana DO ASA Kikinda. Upravni odbor javno-komunalnog preduzeća 6. oktobar, 5. juna 2007. poništio je odluku od 26. oktobra 2007. o unosu imovine u novo preduzeće, čija je procenjena knjigovodstvena vrednost 25 miliona dinara. Doneta je odluka da se delatnost iznošenja i deponovanja smeća prenosi na opštinu radi formiranja novog preduzeća. Opština je pored osnovnih sredstava preuzela i 53 radnika od 6. oktobra. Hteo da budem potpisnik ugovora zato što sam mislio da to nije dobar posao. Skupština društva koju čine ASA Eko, ASA International i opština Kikinda donela je odluku 31. jula 2007. da poveća osnovni kapital. I to ASA Eko je unela skoro 600.000 evra, ASA International manje od 7.500 evra, a opština Kikinda u pokretnim stvarima, dakle ne novčani ulog, je upisala od 150.000 evra. 6. avgusta 2007. ASA i DOO DHD projekt Kikinda zaključili su ugovor o izvođenju radova čiji su predmet izmene i završetak izgradnje deponije po ceni od 1,5 miliona evra, a predviđen je i završetak i izmena strukture deponije.
Aneks broj 1 osnovnog ugovora o izvođenju radova 27. novembra 2007. definiše da je rok za završetak radova 30. maj 2008. pošto do tada on nije bio definisan. 24. aprila 2008. ASA i DHD projekt zaključili su aneks broj 2 kojim je regulisan višak radova na regionalnoj deponiji od skoro 83.000 evra. DHD je okončanu situaciju dostavio ASI Kikinda 21. jula 2008. na iznos od 1,8 miliona evra, što je skoro 150 miliona dinara. ASA Kikinda je DHD-u 16. oktobra 2007. uplatila 550.000 evra. I to 10. decembra 2007. pa 29. februara 2008. i treću tranšu 16. aprila 2008. 1. aprila 2009. javno stambeno preduzeće izvršilo je procenu radova zaključeno sa 31. decembrom 2006. i konstatovalo da je izvršeno radova u vrednosti od skoro 130 miliona dinara. Ja ću da završim na kraju, sve sam ja kriv i rešen problem. Prošli put smo obustavili razgovor kod tačke koja glasi koliko ukupno kikindska deponija košta Kikinđane, odnosno koliko je uloženo nakon što je raskinut ugovor sa URKOM, koliko nakon toga, koliko ukupno? Pa vidite, po mom dolasku na mesto načelnika opštinske uprave, naravno, kao što sam rekao u prethodnom delu ovog našeg razgovora, deponija, ugovor sa ASA-om se pojavio kao jedno od pitanja koje je problematično i gde odnose treba dovesti neku meru da ili da obe strane budu zadovoljne ili da se lepo raziđemo i svako na svoju stranu. U sklopu toga mi smo angažovali zaposlenog u javnom stambenom preduzeću, dakle stručnjaka da izvrši procenu izvršenih radova. Ova procena je ovde predamnom, ja ću vam je ostaviti da i vi izanalizirate. Procena stoji od tekstualnog dela i od ovog tehničkog dela gde su sve fakture i tako dalje. I po toj izvršenoj proceni lakše da pročitam. Dakle, presek troškova izvršenih radova na deponiji komunalnog otpada Kikinda. Na osnovu obračuna izvedenih radova data u trećoj prijavljenoj situaciji broj taj od 2006. godine konstatujem da radovi izvedeni u vrednosti od 72.515.739 dinara, to je 63% od ugovorene vrednosti radova, ako se ne uzmu naknadni radovi u vrednosti od 2.833.868,40 dinara. Vrednost izvedenih radova obračunih ovu situaciju iznosi 75.349.607,77 dinara. Evidentna je razlika obračuna kod pojedinih vrsta radova, prikazano u daljem tekstu, što se tretira kao kod isek radova, samo kod nekih pozicija identične su količine obračunih radova, odnosno ugovorene radove. Razlika se pokazala kod zemljanih i jednim delom kod betonskih radova. Sad ćemo pročitati zaključak. Zbir svih ulaganjima po ovom nalazu glasi. Evo ako, gospodin Bijelić koji je radio radove je izvršio obračun na osnovu priložene dokumentacije koja je izvučena iz prethodnih obračuna izvedenih radova od strane izvođača URKO i inženjernih Stara Pazova, njegovog komperanta AD Radnik, inženjerno-tehničke dokumentacije dostavljene od strane Direkcije za izgradnju grada i nalaza veštačenja urađenog od strane Instituta za tehnologiju nuklearnih i drugih mineralnih sirovina i po izvršenoj rekapitulaciji to je 66.219.078,19 dinara. Dakle, do 2009. ukupna vrednost izvršenih radova na deponiji je... Ne, ovo je samo da malo da bude jasno, da ne budemo dakle, ovo je procena
izvršenih radova prve faze regionalnih deponija, sanitarne, komunalne deponije čvrstog otpada Severni Banat. Dakle, od početka do prekida završetka radova izvršene kod strane izvođača Urko d.o.o. za građevinu. Dakle, to je ulog koji je ASA preuzeo. Tako je. Dobro, tako. Kakva je situacija od kada je ASA preuzeo do danas? To ću vam ću vam dostaviti posle emisije, vidjet ćete. Danas ćemo to naći. Danas ćemo naći. Znači, vi još uvijek niste uspjeli da napravite recimo za sebe jednu tabelu na kojoj bi pisalo Urko je toliko uložila ASA, toliko ASA, opština ne, ima, Kikine ima, pre, to, imaju, pre toga toliko, te zbir celog projekta deponije toliko. Imaju svi potpisani ugovori vezano između ASE i DHD-a. Razumete u čemu je poenta? Od trenutka kada se vrši prekid radova se Urkom. Dalju izgradnju deponije preuzima ASA kao partner. Dakle, opštine ili ti direkcije kao predstavnika opštine nema. Dakle, dalji nastavak radova postaje stvar između ASE i njenog partnera izvođača DHD-a. Predsjednica opštine Jagoda Tolicki 9. aprila 2009. podnela je opštinskom javnom tužilaštvu krivičnu prijavu protiv Branislava Blažića zbog krivičnog dela zloupotreba službenog položaja, jer je sa ASA International zaključio ugovor o poveravanju komunalne delatnosti u kome su uslovi pod kojima je povereno obavljanje komunalne delatnosti drastično promenjene u odnosu na ponudu konkursa te time naneta šteta opštini Kikinda. Suprotno uslovima iz raspisanog javnog konkursa od 23. augusta 2006. za izbor strateškog partnera za poveravanje obavljanja komunalne delatnosti, održavanje čistoće i održavanje deponija, suprotno od date ponude ASA International iz Austrije, je bez javnog nadmetanja, prikupljanja ponuda i bez saglasnosti vlade Srbije otuđio državnu svojinu, regionalnu deponiju, površine 19 hektara i 11 ari. On je 3. jula 2007. sa ASA Kikinda zaključio ugovor o zakupu i suinvestiranju s ASOM suprotno tekstu objavljenog konkursa da finansira izgradnju prve faze regionalne deponije. ASA je obavezana da u slučaju da Kikinda ne ispuni svoje finansijske obaveze, ASA Kikinda isfinansira iz sopstvenih sredstava i time stekne vlasništvo nad završenim komunalnim objektom. Mi smo zemljište upisali da je plaćeno 360.000 evra, 19 hektara. To je upisano da bi se od strateškog partnera izvukli više para za opštinu. Šta mislite, koliko vredi 19 hektara zemljišta? 360.000 evra? Pa ne vredi 100.000 evra. Ne možete tako gledati onako kako piše i kako smo mi to pisali da bi što više izvukli za Kikindu. Naša je borba bila kako da izvučemo Kikindi što više para. Da uradimo posao i da Kikindi izvučemo pare. Kikinda je 400.000 eura biti u plusu. To je zemljište plaćeno vlasnicima, to je uradila vlast pre vas. To je nas, to nije, papire nismo našli. Uzmite sad, pa procenite koliko košta, evo sad, jedan hektar zemljišta, imate 19, pa svaki seljak će vam reći da je 360.000 eura za 19 hektara nešto što nije normalno. Ono možda košta maksimalno 90-100.000 eura. Maksimalno. I to je previše. Znači, 250.000 eura se piše da je kao uloženo, a u stvari nije uloženo, zato što je to želja da se vi kroz to Kikindi obezbedite više. Vi nešto prodajete i nudite jednu veću cenu normalno nego što ono vredi. Zašto poredite cenu poljoprivrednog zemljišta sa cenom zemljišta na kojem je deponija? Pa zašto to je bilo poljoprivredno zemljište? Kako može biti cena smeća identična poljoprivrednom zemljištu na kojem ste nešto dajali? Pa čekajte, to je cena poljoprivrednog zemljišta. To je cena zemljišta, vi prodajete zemljište. To, i sad sutra da kupite. To je zakup, koji je napravljen da bude zakup da bi se u budžet Kikinde slelo 2 miliona evra. 1,8 miliona. I 200.000 kroz druge načine, to je bilo 2 miliona i 26.000 evra. Prvim aneksom 31. augusta 2007. ugovorne strane su konstatovale da opština nije izvršila svoju ugovornu obavezu, da nije u stanju da finansira prvu fazu niti će to moći. ASA Kikinda preuzima obavezu izgradnje objekta i svojih sredstava, čime stiče pravo svojine od 100% na objektu. Opština aneksom dozvoljava da odmah po dobijanju upotrebne dozvole ASA Kikinda
izvrši upis u zemljišne knjige prava svojine na celokupnom objektu i na taj način postane vlasnik celog objekta. Branislav Blažić mora je biti svestan da usled takvog zaključenog ugovora i aneksa može nastupiti i materijalna šteta, jer je opština Kikinda kao korisnik državne svojine prethodno uložila samo u radove 130 miliona dinara.